Pratite dnevnik televizije 3M 14. oktobra. Osnovna škola Rajko Mihajlović iz Banjana organizovala je danas tribinu na temu bolesti zavisnosti na kojoj je u prepunoj školskoj sali govorio profesor dr. Ivan Dimitrijević sa Medicinskog fakulteta u Beogradu. Bolesti zavisnosti predstavljaju neinfektivnu epidemiju 21. veka. To su svetski podaci koji ukazuju da sve više mladih ima kontakt sa supstancama, različitim vidovima psihoaktivnih supstanci, da je taj kontakt u sve ranijem životnom dobu i da uprkos brojnim preventivnim programima nikako da se smanji taj broj ljudi koji su uključeni u uzimanje bilo koje vrste supstanci. Zbog toga je preporuka Svetske zdravstvene organizacije da na najranijem periodu uzrastu krenemo sa određenim preventivnim programima, čak i u predškolskom dobu, kada se ukazuje na štetne aspekte pojedinih supstanci, a posebno osnovna i srednja škola. U svetu se provode istraživanja u preko 50 evropskih zemalja sa kvalitetnim upitnicima i određenom metodologijom koja može da utvrdi prisustvo upotrebe, zloupotrebe supstanci, zavisnosti, a posebno takozvani nivo znanja i informisanosti mladih o supstancama. U svim svjetskim istraživanjima koje su i kod nas rađena, pokazalo se da mladi vrlo malo znaju o pojedinim psihoaktivnim supstancama, da vrlo malo znaju o jednoj predvidljivoj progresiji, a to je eksperiment sa supstancom, da vidim šta je to, da probam, da li je to cigareta, marihuana ili bilo šta drugo. Zatim povremena upotreba, redovna upotreba i zavisnost. Nijedan narkoman nije izbjegao tu previdljivu progresiju. Zbog toga je jako bitno da mladima u što ranijem uzrastu ukažemo na štetne efekte, na opasnosti potencijalne, da ih tačno informišemo od hemijskog sastava, a posebno do mehanizma delovanja i posebno uticaj na ponašanje, aktivnosti, školske obaveze, druge vidove nekog kvalitetnog života koji se postepeno gubi. U našoj zemlji je puno istraživanja rađeno vezano za dimenziju problema. U svakoj sredini postoji problem vezano za supstance. Žale se roditelji, žale se učenici, žale se profesori, građani ukazuju na taj problem. Ali da bi mi preduzeli neke akcije, moramo prvo znati upravo nivo probanja, znanja o pojedinim supstancama i kada to utvrdimo putem tih strukturisanih upitnika koje se provode u preko 50 evropskih zemalja, onda vidimo gdje smo u odnosu na druge zemlje. Mi smo tu negdje na sredini, da kažem, i po prvom kontaktu, i po efektima, i po nivou znanja, a ništa nam ne bi smetalo, zbog toga i ovakve tribine imamo, da svi učenici znaju sve ono što je propisano u svetu o pojedinim supstancama. I sasvim je druga situacija. Ako vi decu obučite da ta i ta supstanca pravi takve i takve efekte, kad oni to znaju, kad odu na druženje, kafić, žurku, rođendan, oni će znati šta smo mi rekli u školi i upravo će reći ne takvoj upotrebi supstanci. Opširni razgovor na ovu temu možete čuti odmah posle dnevnika. A nešto ranije muzička škola Petar Stojanović održala je muzički čas u preškolskoj ustanovi UPS ciljem da instrumente i muzičku kulturu približi najmlađima. Evo počinjemo našu ovogodišnju koncertnu sezonu, ako mogu tako da je nazovem, sa jednim malim gostovanjem u gradskom vrtiću, gdje smo imali zaista divnu publiku. I da se zahvalim i osoblju i direktorki vrtića što su nas ugostili, lijepo dočekali. Deca su bila zaista mirna i čini mi se da bismo morali malo češće da dolazimo, a mi dolazimo gdje god nas pozovu ili ako se steknu uslovi, dakle obišli smo ranije sve škole UBS-ke ili van UBA smo išli, dakle uvijek smo otvoreni i spremni za saradnju, ali onoliko koliko možemo da stignemo od svojih obaveza koje su nam svakodnevne, a to su pre svega časovi, pre svega obaveze u samoj školi. Naši nastavnici isto imaju obavezu 40 sati nedeljno kao i svim drugim školama, tako da ova koncertna aktivnost jeste redovna i jeste stalna, ali ne samo to. Dakle, imamo... Da li je ovo, direktore, uzrast kada je najbolje da oni da se upoznaju sa instrumentom? Pa ja mislim da je vrlo lepo, vidim, vidio sam da su vrlo pažljivo slušali, da vide te instrumente, da čuju kako koji zvuči, čuli su kako se koji zove, malo su deca sama pričala od čega su sastavljeni, na koji način se izvodi ton. Mislim da je to bitno u malom razdoblju, u uzrastu,
da bi kasnije eventualno napravili neki izbor i možda došli da uče ozbiljno u muzičkoj školi, kada odrastu za to. Prvo si završila prvi čas u Upskom obdaništu, mališani su bili znatiželjni, pažljivo su slušali, a ti si onako svaki instrument ponaosob objasnila i približila ih. Da. Pa dobro, to zahvaljujući mojim đacima koji su tako sjajni i koji vole da rade to što rade i koji vole muzičku školu i koji vole muziku. Tako da oni su tu dosta pomogli. Da nije njih, možda ovo sve ne bi tako ni bilo interesantno, ne bi ni bilo toliko uspešno. Koje si sve instrumente predstavila? Pa imali smo 3 violine, 4 u stvari. Imali smo jednu malu učenicu koja je ovde u stvari u vrtiću pripremni razred. Je li tako? I u muzičkoj školi je pripremni, to se ovde zove predškolski uzrast. Imali smo 4 violine, imali smo flautu, klarinet, harmoniku i gitaru. Ja sam upravo pitala i vašeg direktora da li je ovo zaista pravo vreme kada mališani treba da se upoznaju sa muzičkom kulturom i instrumentima. Pa znate šta, oni se upoznaju mnogo ranije, još dok su u stomaku kod svog roditelja, ali pravo upoznavanje sa muzikom i sa instrumentima je tu negde oko 3., 4. godine, kad oni već imaju ta neka zrela saznanja o instrumentu i šta je u stvari muzika, šta je instrument. Koliko sad njima toga ostane u glavi, to sve zavisi od deteta do deteta, ali u principu za neke rane, za neke pravo vreme. Pa zašto da ne? Hoćete li nastaviti ovu praksu? Da li ovo prvi put da izađete na teren? Pa prvi put nam je da izađemo ovde u obdanište, konkretno na teren, a sada će oni morati da dođu kod nas, da možemo da im uzvratimo gostoprimstvom. Doći će kod nas pa ćemo napraviti neki koncert za njih. Vidim po reakciji dece da su zaista uživali. Skoro nisam vidjela ovako da su bili zainteresovani za nešto kao ovo. Zaista je pun pogodak i hvala muzičkoj školi što je organizovala ovako nešto. Nadam se da će se nastaviti ovakva saradnja sa njima i da ćemo što veći broj dece zainteresovati da sviraju neki muzički instrument. Prošle nedelje ste organizovali susret sa sportistima, ove sa muzičkom školom. Da, dečja nedelja se nastavlja izgleda kod nas i dalje. Šta sledi? U petak, preko sutra, u 10 sati smo domaćini zdrave hrane u celom kolubarskom kraju, tako da će biti ovde i direktori doma zdravlja, vrtića, škola i naravno nagrađena deca. Nastavljamo dnevnik. Dinar danas zadržao skoro istu vrednost prema evru i zvanični srednji kurs iznosi 119,96 dinara za 1 evro, saopštila Narodna banka Srbije. Biometeorološke prilike danas nepovoljno utiču na većinu hronično obolelih, a naročito na osobe sa respiratornim tegobama. Preporučuje se adekvatno odevanje jer je osjećaj hladnoće dodatno pojačan zbog vetra. Vreme je promenljivo oblačno i vetrovito, maksimalna dnevna temperatura 19 stepeni Celzusa. Informacijom o vremenu, poštovani gledalci, opraštamo se od vas u dnevniku televizije 3M 14. oktobra. Sa vama su i danas bili Milutin Rafajlović i Milica Marković. Hvala na gledanju.